Dragi prijatelji, drago mi je da je sa nama naš prijatelj fra Mario Knezović. Hvala Isusi Marija. Uvijek je hvaljen, pozdrav iz lijepe i divne Hercegovine. Najprije vam donosim pozdrave naših slušatelja i gledatelja. Znam da ste vrlo zauzet, zato vam i predajem riječ i drago mi je da ste sa nama. Evo, hvala lijepa, uistinu sam u velikoj gužbi, ali znajući za Gospine prijatelje u dragoj nam Sloveniji, za naše vjernike, katolike, kršćane, onda sam prihvatio vaš poziv. Hvala lijepo. Sada bih vas molio da nam ukratko predstavite vašu novu knjigu Nisam šutio. Pa evo, i vi ste kazali, naslov je Nisam šutio, to znači o nečemu sam govorio i progovorio. A potpuni naslov knjige zapravo glasi Otvoreno o crkvi, politici i društvenim događanjima. To je potpuni naslov i on je značajan zato što mi evo progovaramo u toj knjizi onome o čemu se danas često šuti s područja i crkvenih događaja i politike i društva. Ja sam pokušavao tim događajima dati jedno drugo svjetlo. Analizirajući mnoge događaje, razotkrio sam laži, razotkrivao sam obmane, razotkrivao sam tamu koja se danas želi prodati pod svjetlo, da se proda ono što nije čovječno pod neku ljudsku dimenziju. Nisam u tom pravcu zaobilazio ni događaje u crkvi, želeći da naša crkva katolička, njezini djelatnici, uistinu izvorno navještaju evanđelje, da izvorno žive ono što govore i propovjedaju, a ne da budu bilo čiji ovdje na zemlji slugani, jer smo mi Isusovi poslanici. Tako da sam često analizirao i događaje u crkvi, s mnogim stvarima nisam bio zadovoljan, pa sam svratio pozornost kolegama svećenicima, pa i biskupima, pa i samome papi, ako neke stvari nisam smatrao da su razborite i uredne. Isto tako sam analizirao mnoge društvene događaje, strade, sporta, zanimljivih događaja, ali iz njih uvijek iščitavam ono što je istina prava, što je realnost prava i što je korisno i dobro za ljude oko nas. Evo, zato je u tom pravcu knjiga i zanimljiva, jer progovara o mnogim stvarima o kojima drugi šute, ne smiju govoriti ili imaju strah ili ne žele podmetnuti svoja leđa. Lijepo da ste vrlo hrabri, hvala da ste tako lijepo kazali. Možda me interesira zašto ste dali ovakav naslov knjige i za koje je čitatelje namenjena ova vaša knjiga? Pa rekao bih, ciljana publika je svaki čovjek koji promišlja. Dakle, nisam kazao da bi netko je trebao čitati, a drugi da je ne trebaju čitati. Zanimljivo je da moju knjigu čitaju oni u najstarijoj životnoj dobi, kao i osobito mnogi mladi, koji su u ovim sadržajima pronašli za sebe i ohrabrenje i nadu da u ovom društvu se isplati žrtvovati, da se isplati djelovati na takav način da budemo proroci svoga vremena u svom pozivu bez obzira koji posao obnašali. Jer ako ćemo u javnim službama zatajiti svoja načela, svoju vjeru, svoju naciju, svoj, ne znam nija, identitet, onda smo mi izgubljeni. Tako da ova knjiga, rekao bih, svakome nudi sadržaje o kojima i oni mogu razmišljati i sami donositi svoje zaključke. A naslov sam stavio upravo Nisam šutio iz razloga što sam zbilja pokušavao jasno, otvoreno, transparentno, argumentirano progovoriti o stvarima o kojima mnogi šapuću ili šute ili se samo razgovara po nekim kafićima, razgovaram u svojim kućama, a nikako u javnosti. Mislim da je vrlo važno da mi u javnosti počnemo stvari nazivati pravim imenom i o njima otvoreno i iskreno govoriti. Kako su ljudi primili vašu knjigu, knjigu koju su pročitali? Imate vjerojatno i koje dojmove? Pa dojmova je bezbroj. Recimo, na predstavljanju moje knjige dvorane su uvijek bile ne samo pune, nego su ljudi morali stajati, a imali smo i velike dvorane gdje je bilo i po 600 do 700 ljudi na predstavljanju knjige. To je srušilo sve rekorde, jer većinom na predstavljanjima knjige bude 50 do 100 ljudi drugdje. Tako da je odziv jako, jako velik. Svaki dan imam pozive iz nekog grada da dođem, nemam vremena pa ne mogu doći. Imao sam pozive iz Slovenije, nažalost za sad ne mogu doći.
jer to iziskuje vrijeme, a ja imam druge obveze. Zbilja je knjiga došla na plodno tlo, mnogi se javljaju, pišu, nabavljaju primjerak, drugi i treći dijele svojim prijateljima i do sada smo tiskali 3 izdanja, evo u kratkom vremenu, i drago mi je da od ovoga što prodamo pomažemo gradnju studentskog doma za siromašne studente u Mostaru i gradimo pučku kuhinju za gladne i beskućnike u Mostaru. Vrlo lijepo. Odakle uzimate moć za vaš plemeniti rad? Primijetio sam da se sa vašom knjigom i oduševili i čitatelje koje su i čitali vašu knjigu. Pa dobro, mislim da je na neki način snaga u svakodnevnom djelovanju, radu, susretu s ljudima. Ja, osim što se Božijom snagom nadahnjem, što Bog daje snagu i Gospa svoj zagovor, ja nalazim snagu u mnogim mladim ljudima koji žele da bude bolje društvo, koji ne prihvaćaju Europu, koji ne prihvaćaju Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku, ni Sloveniju, ovakvom kakva ona jest, jer moramo graditi bolje društvo, iskrenije, pravednije društvo, bez korupcije, bez mita, bez lopovluka, moralno društvo, znanja, učenja, poštenja, duhovnih i moralnih vrednota. Evo iz tih njihovih čežnji, iščekivanja, crpim snagu i zbog njih pišem i to mi daje nadahnuće da ne posustanem, jer nije lako raditi na brojnim područjima djelovanja, jer čovjek je ipak krhak, slab i prolazan, ali ono duhovno je u nama jako. Što bi slušateljima i čitateljima položili na srce i gdje može kupiti vašu knjigu? Pa evo, ja nažalost moram reći da se knjiga ne može kupiti u Sloveniji, jer ja nemam knjižare gore, trebalo bi sad to izvesti. To jedino je moguće da netko ko bude dolazio iz Slovenije poveze sa sobom pa negdje prodaje. Ali evo, ja vjerujem u Zagreb, ako budu dolazili u naš samostan, Franjevački samostan, Dubrava, može se kupiti knjiga na porti. Nažalost, ne možemo ni poštom slati za Sloveniju, jer to traži carinu i tako dalje. Žao mi je da ne može do vas doći, ali evo, kad slučajno budete dolazili u Hercegovinu, ja vam mogu dati, ako ostane nekoliko komada, pa nekome možete sretniku uručiti, darovati. A poruka je, budite ljudi nade, budite ljudi koji će govoriti o istini, budite ljudi koje nitko ne smije zastrašiti, jer u Bogu je naša snaga i Bog je naša sloboda i u njemu je sav izvor naših nadahnuća. Fra Mario, iz srca bi se vam zahvalio za vaše riječi i misli. Sa moje strane je riječ hvala premalo. Želim vama na vašem duhovnom putu puno Božjeg blagoslova, zdravlja, puno lijepih emisija na Radio Mir Međugorje. Ako dobri Bog da, da nam napišete još koju knjigu i neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve što činite za nas. Hvala vama iz srca da nam na ovakav način kažete put i da ste putokaz ka Bogu. Hvala i vama i svima Božji blagoslovi, Gospa, neka bude ona kojoj se molimo i koja nas vodi do Isusa. Poslovili se budemo od vas sa Franjevičkim pozdravom, mir i dobro. Mir i dobro.